Prema ovim navodima, radna grupa Ministarstva unutrašnjih poslova ispituje dokumentaciju o redovnom poslovanju Galenike, kreditnim zaduživanjima, otvorenim avansima, ugovore s dobavljačima i eventualne posredničke provizije. S druge strane, predstavnici najviše srpske farmaceutske kompanije tvrde da se još niko od inspektora nije pojavio u njihovim prostorijama. O preuzimanju istrage od strane radne grupe, mi iz Galenike smo informisani putem medija. Radna grupa nije došla u Galeniku, zvanično nam se niko iz ministarstva još uvek nije obratio. Što se nas lično tiče, kad god došli, dobrodošli, mi ćemo sarađivati, daćemo sve potrebne podatke, dokumentaciju, stojimo im na raspolaganju da im pomognemo u njihovoj daljoj istrazi. Istragu o zloupotrebama u Galenici pre više od 2 godine započela je služba za borbu protiv organizovanog kriminala. U septembru prošle godine saslušan je i bivši direktor Nenad Ognjenović. Predstavnici sindikata tvrde da je trenutna situacija posljedica, kako kažu, katastrofalnog stanja na tržištu lekova u Srbiji u posljednjih 10 godina i nenaplaćenih potraživanja Galenike od veletrgovaca u iznosu od 110 miliona evra. Oni su uzeli naše lekove, s njima manipulisali, trgovali, a nikada ih nisu platili. Ja vas pitam koja bi ozbiljna farmaceutska fabrika u svetu funkcionisala na taj način, da mora da uzme kredite, da kupuje sirovine, da održava proizvodnju, da isporučuje lekove, a da se oni ne plate. Znači, pre svega, osnovni problem jeste u tržištu lekova, koje je bilo katastrofalno, i u nenaplaćenim potraživanja. Ekonomski analitičar Mijat Lakićević smatra da je veoma dobro što policija istražuje ovaj slučaj kako bi se utvrdila eventualna odgovornost, ali i kako bi kompanija stvorila uslove za normalan rad. Da je Galenika privatizovana pre nekoliko godina, kada je mogla da se uradi, mi danas ovaj problem ne bismo imali, je li tako? Dakle, a još uvek imamo previše državnog uplitanja u privredu, još uvek previše javnih preduzeća i to zakonito dovodi do korupcije. Dakle, država treba da se povlači iz privrede, da postane regulator, a ne, da kažem, menadžer. Galenika je bila privatizovana 1991. godine, kada je prodata Amerikancu srpskog porekla Milanu Paniću, ali je prodaja poništena s obrazloženjem da novi vlasnik nije ispunio ugovorene obaveze. Presudom međunarodne arbitraže Paniću je kao nadoknada isplaćeno 40 miliona dolara, a Galenika se ponovo našla u državnom vlasništvu. Nebojša Grabež, Al Jazeera, Beograd.